Govoreći o dijelu plana u vezi sa gradom gradskih vlasti, Radojičić je istakao da će jedna od novina biti uvođenje gradskog arhitekte koji bi planirao dugoročni izgled grada. Uporedo s tim uvođenjem pejzažnog arhitekte, Banja Luka bi zadržala epitet grada zelenila i dobila nove parkove i igrališta. Radojičić je naglasio da je jedna od ključnih elemenata njegovog plana skraćivanje procedura za građane i investitore. Prema njegovim riječima, ovaj plan podrazumiva da se građevinska dozvola za gradnju individualnog stambenog objekta u Banja Luci umjesto sadašnjeg prosjeka od 7 mjeseci dobija za 3 mjeseca. Popisat ćemo predmete koje zateknemo 1. novembra, insistirati na skraćivanju procedura, donijeti nove gradske odluke koje će skratiti procedure vezane za sve papire, narodski rečeno, i dozvole koje se u opštini dobijaju. Također, svi predmeti će se pratiti kroz elektronski registar, tako da će se svaki od predmeta zahtjeva koji bude dolazio u upravu moći pratiti elektronskim putem sa ročnošću, sa rasporedom po službenicima, sa uspješnošću pojedinih službenika itd. U principu, gradska uprava treba biti brza i efikasna, treba biti u službi građana, raditi po zakonu i propisima i odgovoriti blagovremeno i efikasno svima koji to od nje traži. U drugoj fazi bi, naglasio Radojičić, nezavisna konsultantska kuća obavila procjenu organizacije gradskih vlasti i javnih preduzeća u nadležnosti grada, nakon čega bi uslijedila i nova reorganizacija. Reorganizacija odjeljenja i odsjeka planirana je u barem dvije faze. Jedna faza već sa donošenjem budžeta za 2017. i sa konstituisanjem novih gradskih vlasti kada se biraju načelnici odjeljenja, tada može da stupi na snagu nova unutrašnja organizacija. I druga, nakon planirane eksterne validacije organizacije u gradskoj upravi i u javnom sektoru u cjelini, gdje bi nezavisna kuća sa strane izvršila procjenu unutrašnje organizacije optimalnog i efikasnog organizovanja i kada bismo vjerovatno od 1. januara 2018. mogli ići na drugu stepenicu unutrašnje reorganizacije. Nosilac odborničke liste SNSD-a za Skupštinu grada Banja Luka, Srđan Amidžić, precizirao je da će se ići u pravcu smanjenja poreza na nepokretnosti i umanjenja komunalnih taksi kako bi Banja Luka bila stimulativna za nove investicije. Također, jedan od ključnih zadataka nove vlasti je restrukturisanje dugova grada i to iznalaženjem povoljnih kreditnih zaduženja i njihovog prolongiranja na duži period otplate. Tako da bi naša anuitetna opterećenja na godišnjem nivou bila smanjena i u okviru toga se oslobodila sredstva koje su neophodna da bi se isfinansirala sve ovo o čemu smo govorili. Naravno da smo radili tačne projekcije, prilikom toga smo vodili račune o zakonskim, da kažemo, okvirima koji postoje tu, prije svega mislim na zakon o zaduživanju, dugu i garanciji koji jasno definiše kolika zaduženja opštine mogu da budu i na takav način definisali koja su to sredstva na koje mi možemo računati da bi isfinansirali sve ovo o čemu smo govorili. U SNSD-u preciziraju da će skupljiji krediti biti zamijenjeni sa onim sa povoljnijim kamatnim stopama, ističući da se o tome već vode razgovori sa najvećim kreditorima.